Narodna skupština RS-a napravila korak unazad za slobodu javne riječi. Usvojen zakon o kriminalizaciji klevete. Gledate Federaciju danas, iz emisije izdvajamo. U Kamičanima klanjana kolektivna dženaza za dvije žrtve koje su 92. godine ubijene na području Prijedora. Njihovi posmrtni ostaci ekshumirani prilikom otkrivanja masovnih grobnica Hrastova glavica i Jakarina kosa. Ovo je sve što je ostalo od ovih ljudi koji su ubijeni, znači od srbočetnika, njihovih komšija koji su odvedeni palčki iz svojih kuća, lovljeni su kao zvijeri, tako da su nekrivni dužni osim toga što su bili poslavani bošnjaci. Snažno nevrijeme zahvatilo Bosnu i Hercegovinu, ogromna materijalna šteta u Šamcu i Banja Luci. U Bijeljini i Travniku došlo do prekida u snabdijevanju električnom energijom. U Brčkom evidentiran je jedan smrtni ishod. Preko 20 pacijenata u samoj službi hitne medicinske pomoći zatražilo pomoć. Uživo smo u Posavskom kantonu gdje su zabilježene ogromne štete. Nevjerovatno, mirno okupljanje ispred zgrade općinskog suda Kakanj i to u znak podrške za 16 policijskih službenika koji su uhapšeni u okviru akcije Meta 2. U Zagrebu preminuo legendarni jugoslovenski košarkaški trener Mirko Novosel. U impozantnoj trenerskoj karijeri osvojio najsjajnija evropska, svjetska i olimpijska odličja. Za zasluge u razvoju košarke dobio mjesto u Kući slavnih. U memorialnom centru Kamičani u Kozarcu kod Prijedora danas je klanjana kolektivna dženaza za dvije identifikovane žrtve zločina s elementima genocida koji je počinjen na području Prijedora i doline Sane. Slikom ćemo odmah do Kamičana, tamo je kolega Admir Pripoljac. Admire, završeni su dženaza i ukop dvije žrtve u Kamičanima u Kozarcu. Tišina je ostala tu. Upravo tako, Harise, nakon što je klanjana kolektivna dženaza za dvije žrtve ratnog zločina sa elementima genocida na području Prijedora i Sane 92. godine ovdje u Kamičanima u Kozarcu kod Prijedora, muk i tišina. Vječni smiraj na šehidskom mezarju Hambarine pronašao je Ferid Sikirić, koji je 92. godine ubijen u logoru Omarska, a njegovi posmrtni ostaci pronađeni su 98. godine u masovnoj grobnici Hrastova glavica. Na šehidskom mezarju Skela vječni smiraj pronašao je Izet Mešić, koji je nestao u maju 92. godine, a njegovi posmrtni ostaci pronađeni su u masovnoj grobnici Jakarina kosa. Današnjoj kolektivnoj dženazi ovdje u Kamičanima u Kozarcu kod Prijedora prisustvovali su brojni građani, brojne delegacije, vjerski službenici, ali i porodice žrtava, kao i svi oni koji su preživjeli torture i ratne zločine na ovom području tokom 90. godina. Njih sve boli činjenica da se za brojnim žrtvama još uvijek traga, preko 500 Prijedorčana se još uvijek vodi kao nestalo i ne zna se gdje su njihovi posmrtni ostaci. Također porodice, ali i preživjele, boli činjenica da su brojni ratni zločinci još uvijek na slobodi. Više detalja u narednim izjavama. Ovo je sve što je ostalo od ovih ljudi koji su ubijeni, znači od srbočetnika, njihovih komšija koji su odvedeni palčki iz svojih kuća, lovljeni su kao zvijeri, tako da su nekrivni dužni osim toga što su bili muslimani, bošnjaci, zbog toga su bili proganjani, ubijani, evo, ovi svjedoče, ovi tabute, kako danas zva, tako i oni prethodni, znači 3000 i nešto, to je, ako ćemo govoriti, to je znači genocid koji se dogodio ovdje, samo što nije Međunarodni sud to priznao i svjetski moćnici koji su trebali to da odrade. Jer... Žalosno što ljudi neće da kažu istinu. Istina boli, ali je istina istina. Znači, čovjek treba da kaže šta je bilo, kako je bilo i da se ovi ljudi nađu, da roditelji se malo smire.
današnju kolektivnu dženazu za žrtve ratnog zločina s elementima genocida klanjao je Reis ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović, koji u hudbi kazao da zabrinjava činjenica da je još uvijek veliki broj zločinaca na slobodi, ali i da veliki broj predmeta ratnog zločina naprosto stoji u tužilaštvima. Kazao je da ako se može govoriti o moralu, nije ga bilo 90-ih, nema ga ni danas, i da svakog normalnog čovjeka treba da zabrinjava činjenica da su brojni zločinci na slobodi, ali da se istovremeno traga za ogromnim brojem osoba. Kazao sam malo prije da se još uvijek traga za preko 500 Prijedorčana. Također, Reis ulema Efendija Kavazović pozvao je sve čestite pravoslavce, Srbe koji imaju informacije gdje su posmrtni ostaci nestalih, da obavijeste o sudbinama nestalih Bošnjaka. Također, Reis ulema je između ostalog pozvao i na jedinstvo sve bošnjačke prvake, ali pozvao je i sve Bošnjake, kako je kazao, u jedan saf i na budnost, jer, kako kaže, trenutno smo izloženi agresiji antivrijednosti. Evo šta je još između ostalog kazao Reis ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović. Dug je spisak mjesta na kojima su nas ubijali zločinci i krvnici. Danas smo ovdje na mezarju u Kozarcu, a ispred nas su ostaci tijela nevino ubijenih. Pa ipak, danas osjećamo olakšanje jer smo im pronašli tijela, klanjamo im dženazu i podići ćemo im nišane. Tako sve ove teške godine. Obilježavanje događaja iz prošlosti, posebno tragičnih, nije samo sebi svrha. Time se želi osvježiti uspomena i afirmirati vrijednost, izreći neka pouka ili upozorenje. Ja ću dodati i to da je kolektivna dženaza i ukop žrtava prošao dostojanstveno, baš kao i obilježavanje 20. jula dana sjećanja na sve žrtve Prijedora i doline Sane iz ratnih godina. Prema svjedočenjima preživjelih kažu da je 20. jula samo tog dana ubijeno preko 1600 Bošnjaka i Hrvata. Podsjetit ću i to da je tokom ratnih dešavanja u Prijedoru i dolini Sane ubijeno 3176 civila nesrpske nacionalnosti. Studio. Uživo iz Kamičana, Kozarac, kod Prijedora za Federaciju. Danas javio se kolega Admir Pripoljac. Admire, hvala lijepa za uključenje. Jedna osoba je poginula u nezapamćenom olujnom nevremenu koje je zahvatilo Brčko. Više od 20 osoba je povrijeđeno. Materijalna šteta je ogromna. Ovakvo olujno nevrijeme koje je pogodilo Brčko distrikt ostavilo je za sobom nezapamćene posljedice. Preko 20 pacijenata u samoj službi hitne medicinske pomoći zatražilo pomoć. Ekipe službe hitne medicinske pomoći imali su preko 10 izlazaka. Negdje oko 5 pacijenata je upućeno na dalje specijalistički pregled u Brčansku bolnicu. Nijedan pacijent nije zadržan i imali smo jedan smrtni slučaj. Služba hitne medicinske pomoći je samo na licu mjesta konstatovala smrt. Dalje vodi policija i tužilaštvo. Prema informacijama koje su mi dobili, jeste da je riječ o strujnom udaru. Materijalna šteta je ogromna i još je zbrajaju, dok su sve nadležne službe na terenu i rade na saniranju šteta. Pojedini dijelovi grada su bez električne energije. Stabla koja su se srušila, koja su prekrila bil put u komunikaciju, također dosta stabala je palo na elektroenergetsku mrežu. Pozive koje smo imali prema elektro smo uputili njihovim jedinicama. Koliko imamo informacije, oni su na terenu, otklanjaju kvarove tokom čitave večer, evo i današnjim danom. Što se tiče prohodnosti puteva od javnog preduzeća puteva, dobili smo informaciju da su oni također na terenu, da su putni pravci prohodni, da sad trenutno rade na uklanjanju tih grana koji su pale na puteve. Meteorolozi najavljuju nastavak pogoršanja vremena na području Bosne i Hercegovine i regiona, stoga su sve službe u pripravnosti. U međuvremenu, kanton Sarajevo je ponudio pomoć područjima pogođenim olujnim nevremenom. Jako nevrijeme nije zaobišlo ni područje Posavskog kantona. Slikom
Odmah idemo do Orašja, tamo je kolega Matijas Zečević. Matijase, kaže nam kakva je trenutno situacija i šta kažu predstavnici lokalne vlasti kada govorimo o procenama štete? Na današnjoj hitnoj sjednici vlade donesena je odluka o proglašenju stanja prirodne nesreće i to za područje općina Odžak i Domaljevac-Šamac te za područje grada Orašja, odnosno bolje rečeno za područje cijele županije Posavske. Jedan od najvećih problema je što još uvijek u više od pola županije nema električne energije. Koliki su razmjeri oluje bili potvrđuje i to da je jučer bilo 8 ozlijeđenih osoba. Ozlijeđen je i jedan vatrogasac koji je tijekom saniranja štete ugrizla zmija. Oštećeno je 7 školskih objekata, dom zdravlja u Odžaku, vrtić u Orašju koji se nalazi iza mojih leđa. Oštećena je županijska bolnica, samostan u Tolisi, na graničnom prijelazu Svilaj na području općine Odžak. Oluja je prevrnula i teretnu vozilo. Mnoštvo je oštećenih stambenih i poslovnih objekata te automobila. Ozbiljnost oluje govori i podatak da je jučer u Orašju zabilježen udari vjetra od 180 km na sat. Građani kažu kako ovo nije zapamćeno u Posavini. Evo izjava. I utrkali smo u kuću, evo da se spasimo. Nije se ništa jednostavno vidjelo. To je bilo kao neka magla, to nije se ništa vidjelo. Samo se vidjelo gdje drveće pada. To je neki kao tornado bio, šta je to? Kažu ljudi, evo imamo čovjeka koji je 95 godina star. On kaže, u svoji 95 godina on to nije doživio. Pa ja vidio to, baš. To nisam vidio u svom životu. I baš preko moje komšije, na mene i napreko krova. To je bilo unebes. Djeca su bila uplašena. Prozore podbio sam stolice da ne izboje staklo. 8 pari rogova je počupalo, odnijelo. Hvala Bogu, kuća mi je ostala, živa glava. U roku od 30 dana bit će formirane komisije i vršit će se popis šteta kako bi se građanima mogla dati odšteta. Odštetu će dati i općine i županija, ali tražit će se i pomoć od Federacije Bosne i Hercegovine. Toliko za ovo javljanje iz Orašja. Matijas Zečević za Federaciju danas uživo iz Posavskog kantona. Matijas, se hvala, a ništa bolja situacija nije i u ostalim dijelovima naše zemlje. Nevreme je pogodilo i Tuzlanski kanton, a kako je potvrđeno za federalnu televiziju iz kantonalne civilne zaštite, izvršeno je 45 intervencija i stanje je za sada stabilno. Najviše štete evidentirano je u Lukavcu i Gračanici, gdje su uništena stabla te krovovi na više objekata. Štete ogromnih razmjera zabilježene su i u Bijeljini i Šamcu, gdje su izmjereni udari vjetra od 103 km na sat. Štete su više milijonske. Veliki broj lokalnih puteva jutro se bio blokiran usled oborenih stabala, a u prekidu je bilo i snabdijevanje električnom energijom. Pričinjena je šteta na infrastrukturi. Najviše imamo štete na objektima, trenutno sad na kućama, pogotovo na krovovi. Dosta krova je oštetila, ima drva, iščupani kablova, kuruz je pomotan prilično, vidim, po njima smo ošli sinoć, obišli to, ima štete dosta. Nezapamćena šteta i na imanju Mladena Lazića, jednog od najvećih proizvođača povrća u Bosni i Hercegovini. Plastenici i sistemi za navodnjavanje potpuno su uništeni. Ovo je nezapamćeno za mene koji se bavim 25 godina intenzivnom plasteničkom proizvodnjom. Nikad nismo imali ovakvu štetu. Imali smo šteta gdje su nam skidati najloni, ali ovako da čupa plastenike, kao što možete vidjeti ovo, iza mene nije bilo do sada. Bijeljinski lokalni štab za civilnu zaštitu brodje bez kormilara, te detaljnije informacije o stanju i posljedicama nastalim na području Semberije nakon jučerašnjeg olujnog nevremena nismo uspjeli dobiti. Gradska uprava Bijeljine otvorila je telefonske linije na koje građani od 7 do 21 čas mogu prijaviti štetu. Narodna skupština Republike Srpske usvojila je izmjene krivičnog zakona. Za ovaj zakon je glasalo 47 zastupnika od 63 prisutnih. Protiv je bilo 16. Za medije, ali i građane. Ovaj zakon znači flaster na usta i sprječavanje slobode govora.
Ovaj nas potez vraća unazad, poručili su predstavnici novinara koji su početkom ove sedmice protestovali ispred zgrade Narodne skupštine RS-a. Dakle, sada i zvanično, kleveta i uvreda postaju krivična djela, a predviđene su enormno visoke novčane kazne. 47 narodnih poslanika je odlučilo da oduzme dio sloboda sopstvenom narodu. 47 narodnih poslanika je glasalo protiv svojih građana, protiv svog naroda i reklo da više cijeni svoje interese i više cijeni da zaštiti svoje pravo na neke, da skriva informacije od građana, nego što je važni, da je važni interes Republike Srpske. Vijeće za zaštitu vitalnih interesa Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine održalo je javnu raspravu na zahtjev predsjednika Kluba zastupnika Srba Unsko-sanskog kantona Mladena Lonića. Pozivanje na povredu vitalnog nacionalnog interesa Srba uslijedilo je nakon što je vlada Unsko-sanskog kantona na mjesto pravobranioca i tri zamjenika imenovala četiri osobe iz Kluba Bošnjaka. Na raspravi se nisu pojavili zastupnici iz bošnjačkih i hrvatskih redova, ali su u pismenom obraćanju poručili da nije došlo do bilo kakve povrede. Odluka suda bit će poznata 25. jula. Zaključeno je. To je blok B4. Odlučio da se povuče vitalni nacionalni interes i ja kao predstavnik Srba mislim da bi trebalo na tome više da se radi, jer su malo zastupljeni u Skupštini i u samoj vladi Unsko-sanskog kantona. Vlada Unsko-sanskog kantona treba da broji dva ministra iz reda srpskog naroda i danas broji samo jednog. Zvuči nevjerojatno, ali nekoliko desetina građana okupilo se danas ispred zgrade općinskog suda u Kaknju da bi pružili podršku policijskim službenicima koji su uhapšeni u akciji Meta 2. Podsjećamo, u akciji SIPE i MUPA Zeničko-Dobojskog kantona prije dva dana uhapšeno je 19 osoba, od kojih 16 policijskih službenika policijske stanice Kakanj. Oni su osumnjičeni za niz krivičnih djela. Nakon kriminalističke obrade bit će predati nadležnom tužilaštvu. U okviru akcije izvršeni su pretresi na 20 lokacija u Kaknju, dok je za jednom osobom raspisana potjernica. Preminuo je hrvatski košarkaški trener Mirko Novosel, jedan od najtrofejnijih i najboljih trenera svih vremena. U impozantnoj karijeri ostaće upamćeni njegovi uspjesi sa Cibonom, koja je dva puta postala prvak Evrope, dok je Novosel kao selektor reprezentacije Jugoslavije osvojio 9 medalja, među kojima 2 evropska, 1 olimpijsko i 1 svjetsko zlato. Mirko Novosel je od 2007. godine član Kuće slavnih u Springfieldu, a FIBA ga je u svoju Kuću slavnih uvrstila 2010. godine. U narednim minutama informacije o vremenu u našoj zemlji. Danas u Bosni djelimično vedro i nestabilno sa povremenim lokalnim pljuskovima, u Hercegovini pretežno sunčano. Sutra u Bosni djelimično vedro. U drugom dijelu dana širom Bosne se očekuju pljuskovi praćeni grmljavinom, u Hercegovini pretežno sunčano. Jutarnja temperatura od 14 do 18, na jugu do 21. Najviša dnevna od 29 do 34, na jugu do 38 stepeni. U naredna tri dana nestabilno vrijeme, u petak u Bosni djelimično vedro. U drugom dijelu dana širom Bosne se očekuju pljuskovi praćeni grmljavinom, u Hercegovini pretežno sunčano. Temperatura između 14 i 38 stepeni. U subotu nestabilno sa pljuskovima i grmljavinom širom zemlje, bez padavina na jugu. Temperatura između 14 i 35 stepeni. U nedjelju u Bosni više oblačnosti prije podne, u Hercegovini pretežno sunčano. Temperatura između 14 i 35 stepeni. Biometeorološka prognoza je nepovoljna. Toliko za danas, doviđenja.